Gospodine potpredsjedniče, poštovani ministri, kolege poslanici, poštovani građani. Lokalna samouprava ustrojena u Crnoj Gori tokom 90. godina je bila strogo centralizovana. Mnogi recidivi tog stanja se održavaju i danas. Decentralizacija podrazumijeva stvarno prenošenje ovlašćenja za odlučivanje i prenošenje finansijskih resursa kojima se osnažuju lokalne vlasti. Evropska povelja o lokalnoj samoupravi donesena 15. oktobra 1985. godine je prvi multilateralni pravni dokument koji određuje minimum osnovnih načela i osigurava osnovne standarde za efikasan rad lokalne samouprave, garantujući političku, administrativnu i finansijsku nezavisnost lokalnih vlasti. Evropska povelja ima 18 članova raspoređenih u tri dijela. Svaka država ima pravo da prihvati određen broj članova iz svakog od ta tri dijela, zavisno od svojih ustavnih i praktičnih prepreka. Sadrži takozvano obavezno jezgro koje je država potpisnica obavezna da prihvati u trenutku ratifikacije. Generalno se preporučuje da treba spriječiti teritorijalizaciju na osnovu etničke pripadnosti i na osnovu bogatstva. Dalje, bogate regije trebaju podržati siromašnije, to se može kritikovati kao ekonomski neefikasno rešenje, ali to je cijena političke stabilnosti i stvaranje političkog kapitala koji obezbeđuje lojalnost siromašnih regija. Crna Gora je ratifikovala Evropsku povelju o lokalnoj samoupravi septembra 2008. godine. Ta povelja kao međunarodni ugovor sklopljen i potvrđen u skladu sa Ustavom Crne Gore čini dio našeg unutrašnjeg pravnog poretka i po pravnoj snazi je iznad zakona. Program jačanja lokalne samouprave u Crnoj Gori faza 2 od 2009. do 2011. godine predstavlja zajedničku inicijativu Evropske komisije i Savjeta Evrope. Realizacija ovog programa predviđena je do 1. marta 2011. godine. Primijetno je da sadašnji pravni okvir ne osigurava bilo kakvu vrstu sigurnosti i pravne zaštite otkad su ovlašćenja prenesena lokalnoj samoupravi. Najuočljivija je slaba tačka, to je nepostojanje odredbe kojom bi bilo jasno ima li lokalna samouprava pristup sredstvima pravne zaštite kako bi zaštitila svoju samostalnost od nezakonitih odluka koje donosi neko tijelo državne vlasti, na primjer vlada, kad donosi uredbe. Lokalne samouprave moraju imati i ostvarivati pravo na sudsku zaštitu. To je prije svega i to mora funkcionisati. Ustavno rješenje ove oblasti, zasnovano na međunarodnim standardima, kad se nađe u nesređenom sistemu zakonskih i podzakonskih akata i mjera za uređivanje života građana u lokalnoj sredini, primijenjeno u sistemu poslušnika i arivista, dovodi u praksi do labirinta iz koga se teško izlazi do dezorijentacije i odustajanja od traženja prava za lokalnu samoupravu. Uprkos ustavnom rješenju i zakonima koje donosi ova skupština, imamo nezadovoljavajuće stanje kad je u pitanju finansiranje i funkcionisanje jedinica lokalne samouprave. Kad su u pitanju sopstveni prihodi ili izvori, mi upravljačima nismo mogli da naplatimo naknadu za zaštitu i unapređenje životne sredine u skladu sa posebnim zakonom, kako stoji u tački 8 član 4. Jer je tu odluku ukinuo Ustavni sud i mi to poštujemo. Donijeli smo novu odluku koju smo usaglasili sa Zakonom o zaštiti životne sredine i to je sad na ocjeni kod Ustavnog suda, čekamo šta će biti. Kad su u pitanju prihodi od koncesionih naknada i drugih naknada za korištenje prirodnih dobara koje dodjeljuje država, tačka 3, člana 25, Ministarstvo financija ubira ta sredstva, a Trezor ih uplaćuje opštinama. Po tom osnovu, kako sad stoji u zakonu, opštini sleduje 30%, a državi 70%. Raduju me ove izjave koje ste najavili, gospodine ministre, ali to prati i naplaćuje poreska uprava i tu nastaju problemi. Prema zakonu o budžetu koji je proglašen 9. augusta 2001. godine u članu 14 stoji Ministarstvo financija može odložiti naplatu poreskih i neporeskih potraživanja koja pripadaju budžetu države u skladu sa propisom koji donosi vlada. A u zakonu o izmjenama i dopunama zakona o budžetu od 24. novembra 2005. godine član 14 stoji ministar financija može odustati od naplate potraživanja države do iznosa koji odredi vlada. A mogu li odložiti naplatu i odustati od naplate onih 30% koji pripadaju opštini, pitam ja ovde sve nas. Opština čak nema ni mogućnost da sazna koliko joj po ovom osnovu pripada, jer nadležni državni organi to proglašavaju za službenu tajnu. Zamislite, zakon vam daje pravo na nešto, ali vam ne da da saznate koliko je to.
prema našim proračunima opštini Pljevlja. Zahvaljujem. Nažalost, vrijeme je isteklo.